Poštovani predsjedniče opštine Mirova, gospodine Marko Carević, poštovani gospodine Miroslavu Vučetiću, učesnici programa, časni oci, dame i gospodo. Okupljeni smo večeras da zajedno na skroman način, kako priliči jednom podstanaru, obilježimo 155 godina trajanja Narodne biblioteke Budve, o kojoj prvi pisani trag postoji još od davne 1864. godine. Naša biblioteka je kroz svoje dugo trajanje rasla sa svojim gradom i njenim građanima, osluškujući njihove kulturne potrebe. Osluškivanje tih potreba i njihova realizacija je primarni zadatak Narodne biblioteke Budve, čija je svrha njegovanje kulturnog duha i očuvanje civilizacijskih tekovina. U skladu sa tim, ostvarili smo blisku saradnju sa kulturnim institucijama, sa prosvjetnim ustanovama, sa NGO udruženjima i pojedincima, što je poboljšalo rad naše ustanove. U ovoj godini smo organizovali preko 100 kulturnih programa, koje je posjetilo oko 8.000 građana. Biblioteka je organizator i 4 festivala. Festival pisaca Soj More, koji smo organizovali u saradnji sa pojedincima. Festival Ćirilicom organizujemo u saradnji sa udruženjem izdavača i knjižara Crne Gore. Festival za djecu Mali morske pjesme i priče u suorganizaciji sa NGO Dramskim studijom iz Budve i festival skripovanja u saradnji sa NGO Linija. Pokrenuli smo tokom ljeta manifestaciju Književna komuna u biblioteci Stefan Mitroljubiša u Petrovcu i na taj način Petrovčanima omogućili da prisustuju brojnim književnim večerima mladih afirmisanih autora iz Crne Gore i regiona. U Paštorskoj biblioteci su se tokom ove godine odvijale 4 radionice koje je pohađalo 90 učenika od 1. do 9. razreda. Također, saradnja sa samim korisnicima biblioteke neprestano se razvija, pa je tako 1500 upisanih čitalaca biblioteku posjetilo preko 35.000 puta u toku ove godine. Nastojeći da ovakav odnos se i nastavi, biblioteka radi na obogaćivanju svog fonda i nabavci aktivnih naslova za naše čitalce. Od prošlog novembra fond je uvećan za 4.300 knjiga. One su stručno obrađene u elektronskom katalogu, a koji je online dostupan građanima na sajtu biblioteke. Matična biblioteka u Budvi na današnji dan ima inventarisanih 84.252 monografske publikacije. U područnom odjeljenju u Petrovcu 20.129 knjiga, što ukupno iznosi 104.381 monografsku publikaciju. Pokrenuli smo izdavačku djelatnost 2017. godine. Do sada smo objavili 29 publikacija. Izdavačka djelatnost biblioteke zasniva se na zavičajnom principu, što u osnovi znači da prednost imaju autori i njihova djela koji su rodom iz Budvanske opštine ili dugi niz godina žive i rade na ovom području. Oni, naravno, svojim stvaralaštvom utiču na razvoj i afirmaciju lokalne zajednice, kao i djela koja su tematski vezana za budvanski kraj. U ovoj godini objavljeno je 12 monografskih publikacija. Svjestan svoje uloge u kulturnom životu grada i svojih dužnosti da građane motiviše i uključi u mrežu kulturnih dešavanja koje stvara javna ustanova Narodna biblioteka Budve, neprestano organizujemo čitav niz raznovrsnih radionica koje su za sve polaznike besplatne. Posjećenost ovih radionica je više nego izvrsna i to nije samo rezultat saradnje sa školama i vrtićima koje su već uspostavljene kao standard, već i realnog osluškivanja potreba stanovništva. Tako je ovoj godini Narodna matična biblioteka Budve organizovala čak 14 radionica koje je pohađalo preko 400 polaznika na sedmičnom nivou od februara do novembra 2019. godine. Polaznici ovih radionica različitog su uzrasta i interesovanja, od djece preškolskog uzrasta do građana u poznim godinama. S obzirom na intenzivirani rad Budvanske biblioteke, njenu zavidnu izdavačku djelatnost,
obrazovni i kreativni programi koje organizujemo, manifestacije čiji smo pokrovitelj, njenu saradnju sa opštinskim, nacionalnim i međunarodnim ustanovama, uočena je potreba za vizualnim identitetom i znakom prepoznatljivosti kao neizostavnim elementom djelovanja u savremenom svijetu. Biblioteka je prošle godine izgradila svoj vizualni identitet i svoj sajt. Ove godine smo postavili platformu za našu digitalnu biblioteku. Digitalna narodna biblioteka Budve broji 533 jedinice sa preko 15.000 digitalnih stranica u raznim formatima. Ona sadrži digitalizovane verzije dokumenata u veze sa zavičajnim autorima i temama, kao i originalna izdanja Narodne biblioteke Budve. Pored sopstvenog materijala, u digitalnoj biblioteci se nalazi i zavičajna građa, čije su digitalne kopije dobijene zahvaljujući saradnji sa drugim bibliotekama i baštinskim ustanovama u zemlji i inostranstvu. Davne, 2004. godine, na 100. godišnjicu postojanja, otpočeli smo digitalizaciju 5500 stranica primorskih novina, a ove godine digitalizovan je list Montenegro Turist sa 1500 stranica. Obje serijske publikacije su svojevrsna istorija Budve za period u kojem su izlazile, a građanima su online dostupne na našoj digitalnoj biblioteci. Posebnu cjelinu digitalne biblioteke čini tematska kolekcija posvećena Krstu Ivanoviću. Namjera nam je da našu digitalnu biblioteku izgrađujemo prikupljajući sa svih strana svijeta zavičajnu građu koju nemamo u svom posjedu. Ovi podaci govore o organizaciji i kontinuiranom radu biblioteke sa neprestanim preispitivanjem i davanjem novih značenja kulturnim mogućnostima grada kroz interakciju sa građanima kao istinskim nosiocima kulturnog života, kao i neophodnom edukacijom bibliotečkih djelatnika koji treba da iznesu sve poslove kako bi smo u budućnosti bili u koraku sa savremenim tokovima bibliotečke struke. Želim da se zahvalim svim pojedincima, institucijama kulture, privrednicima koji su na bilo koji način pomagali razvoj naše biblioteke kroz njenu dugu istoriju. Zahvaljujem se i bibliotečkim djelatnicima, bivšim i sadašnjim, bez kojih naša biblioteka ne bi dosegla ovako visok stepen organizovanja, jer su oni svojom posvećenošću, stručnošću i prije svega ljubavlju učinili javnu ustanovu Narodnu biblioteku Budve prepoznatljivom na mapi kulturnih ustanova u državi, pa i šire u regionu. A vama se, draga publiko, zahvaljujem na prisustvu sa željom da zajedno i dalje unapređujemo našu biblioteku na zadovoljstvo i ponos svih građana opštine Budva.